U Pljevljima ima 2502 penzionera koji primaju pensiju od 253,61 eura. Od 253,61 eura do 362,90 eura penziju prima 1404 penzionera. A prosječna penzija je u Pljevljima 364,35 eura. Pa kao što vidite da više od polovine penzionera u Pljevljima ima penziju manju od prosječne penzije, a prosječna penzija u Crnoj Gori iznosi 362,90, pa zamislite kako preživljavaju ti penzioneri, pogotovo koji nemaju riješeno stambeno pitanje. Kako bi se materijalni položaj penzionera poboljšao, udruženje tokom protekle godine u dva navrata dijelilo trenutne novčane pomoći najugroženijim, a po povoljnim uslovima na otplatu dijeljena je i zimnica. Na odloženo plaćanje od 5 mjeseci obezbeđena je nabavka uglja od 5 tona za pljevaljske penzionere, tako da je rudnik uglja isporučio oko 2547 tona uglja za oko 1250 penzionera. Odmor i oporavak u Ulcinju koristio je 101 penzioner, dok na Žabljak nije bilo zainteresovanih. Kada je riječ o izgradnji stambenog objekta za penzionere, Damjanović je pojasnio da su sredstva dobijena od fonda PIO u iznosu od oko 176.000 eura prenešena fondu za solidarnu stambenu izgradnju. Nakon uvođenja stečaja u Atlas banci dio sredstava je ostao neprenešen, a ostatak se nalazi na računu u NLB banci. Tako da se novčana sredstva i dalje nalaze na ovim računima, a u obrazloženju stoji da će fond PIO Crne Gore preuzeti daljnu gradnju stanova za penzionere. Kao što vam je svima poznato, o netačnim, neistinitim i nekorektnim pisanjima po novinama RTV Pljevlja, na udruženje penzionera Pljevlja, predsjednika upravnog odbora, predsjednike mjesnih udruženja i delegate skupštine, i sve ustanovljeno kao neosnovano i bez ikakvog argumenta, ove godine su osnovali drugo nevladino udruženje penzionera i penzionerki Sloga, koje ima oko 140-150 pristalica, po našem saznanju, koji još nijesu priznati u Savezu i Fondu penzionera Crne Gore. Damjanović je saopštio i da su svi predsjednici mjesnih udruženja jednoglasno prihvatili inicijativu da se svim članovima odbije po 1 euro za postradale u zemljotresu u Turskoj i Siriji.